Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović izjavio je da je na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje trenutno oko 106.000 mlađih od 30 godina, od kojih 63.000 ispunjava uslove za konkurisanje na program Moja prva plata. Nema zasnivanja radnog odnosa, poslodavci nisu obavezni da ova lica nakon isteka perioda zadrže, ali računamo da će veliki broj mladih ljudi iskoristiti svoju šansu da se dokaže poslodavcu i naravno da će kroz taj vid sticanja novih znanja i taj vid radnog iskustva i konkretne prakse na konkretnom radnom mestu biti jedna prilika da poslodavci prepoznaju koji ljudi im trebaju, a naravno i da se lica opredele da li će se zaposliti kod tog poslodavca ukoliko budu imali priliku ili će to svoje iskustvo preneti kod nekog drugog. Za ovaj program mladi se mogu prijaviti do početka oktobra ove godine. Država obezbeđuje svakome sa srednjom školom 20.000 dinara, a sa završenim fakultetom 24.000 dinara mesečno tokom 9 meseci, a za 10.000 učesnika programa predviđena je i praksa. Martinović je objasnio i razliku između ovog programa i stručne prakse, koji već tradicionalno sprovodi nacionalna služba. Kod novog programa mladi mogu da se osposobljavaju i u oblastima koje ne spadaju u njihovu struku, istakao je on. Verujem da će se prijaviti dakle dovoljan broj nezaposlenih lica, ali nama su važni i efekti. Država izdvaja 2 milijarde dinara i to ne treba da se tek tako samo isplati i da se na tome završi. Ukoliko ne bude bilo efekta da ti ljudi ostanu nakon toga, ali da kažem ne mora kod tog poslodavca, nego da im to radno iskustvo bude jedna osnova za pronalaženje posla kod nekog drugog poslodavca i da ti ljudi ostanu u Srbiji i da ne traže svoje šanse u inostranstvu, to će zaista biti pravi efekat ovog programa. Ja ne mogu da sada, da kažem, procenjujem koji će broj ljudi ostati kod poslodavaca, ali ukoliko bi bilo i preko 50% onih koji budu uključeni u ovaj program, to će za nas biti svakako značajan rezultat. Rok za prijavljivanje poslodavaca za program Moja prva plata traje do 25. septembra, a prijave su već počele da stižu. Ima desetak prijava do ovog momenta, ali očekujemo zaista da će do 25. septembra, do kada poslodavci apliciraju, biti dovoljan broj pozicija za koje će moći da konkurišu mladi ljudi, počev od 1. oktobra. Dakle, nacionalna služba će nakon toga kroz portal koji je omogućio ovakvu vrstu prijavljivanja upariti želje nezaposlenih ljudi i potrebe poslodavaca. Vidjet ćemo koliko tu ima poklapanja u odnosu na ono što poslodavci traže. Već, da kažemo, od ovog momenta naši mladi ljudi mogu da se informišu koje to pozicije poslodavci otvaraju, koga žele da zaposle, koji je to stepen stručne spreme, koja su to, da kažem, potrebna znanja i veštine. Sve o programu i uslovima prijavljivanja može se naći na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs.